U raspravi o rebalansu budžeta, odbornici opozicije kritikovali su uglavnom izdvajanje iz budžeta za pojedine namene. Nenad Gligorić je smatrao da se malo ulaže u Novu Pazovu, Slobodan Ilić je mišljenja da više sredstava mora da se ulaže u predškolske ustanove, Blažo Popović je zahtevao više sredstava za kulturu, a Vladimir Antonijević je predložio da se novac predviđen za adaptaciju Bele zgrade usmeri za dogradnju vrtića. Generalne primedbe odbornika Srpske radikalne stranke su da više treba uvažavati struku. Branko Mazalica, šef odseka za budžet, je objasnio da se ne menja obim budžeta. Uredbom, odnosno nalogom Ministarstva financija, dečiji vrtići ne mogu imati više sopstvene prihode. Na osnovu toga ukida se kategorija vlastitih prihoda vrtića za 100 miliona i ta sredstva se sada direktno uplaćuju na budžet, odnosno prikazuju se kao budžetski prihod. Konkretno, roditelji u dječjim vrtićima nadalje će plaćati naknade za boravak u vrtićima direktno na budžetski račun. Odluka o rebalansu je prihvaćena kao izmjene i dopune programa poslovanja opštinske stambene agencije, početni likvidacioni izveštaj direkcije za izgradnju, izveštaj o radu i financijski izveštaj centra za kulturu i izmjene odluke opštinskoj upravi. Po mišljenju Nenada Gligorića, kadrovski plan organa opštine za ovu godinu predviđa glomazan aparat od 146 ljudi, a Bojan Kovrlija, načelnik uprave, dao je objašnjenja. Taj broj nije ni na koji način preglomazan, jer iz dana u dan mi imamo sve veća zaduženja, proširivanje raznih nadležnosti i taj broj je minimalan za funkcionisanje opštinske uprave i svega onoga što je stavljeno u nadležnost za teritoriju koja je obima Stare Pazove i pre svega za toliki broj stanovnika. Taj broj je prošle godine bio po sistematizaciji 140. Na primjedbu da je preveliki broj savjetnika, upravi Kovrlija je objasnio da su to zvanja koja predviđa zakon i da se ne radi o klasičnim savjetnicima. U raspravi odluci o konverziji potraživanja opštine Stara Pazova po osnovu javnih prihoda u trajni ulog u kapitalu saobraćajnog preduzeća Lasta Beograd, koja je također usvojena, gde se navodi da se radi o 7 milijona i 82 hiljade dinara glavnog duga i oko 2 milijona 360 hiljada dinara kamate. Blažo Popović je smatrao da se radi o beznačajnom učešću opštine u kapitalu Laste s obzirom na nezavidan položaj i dugova ovog prevoznika. Skupština je prihvatila predložene izmjene u mandatno-administrativnoj komisiji i u Savjetu za društvene delatnosti.